Zbog čega je pre dva dana izbio požar na šestom spratu zgrade uprave grada Kragujevca, trebalo bi da bude poznato narednih dana. Istraga još uvek nije okončana, a po njenom završetku, kada budu saopšteni nalazi, znaće se koji su uzroci doveli do požara, u kome nije bilo žrtava ni povređenih, ali je pričinjena znatna materijalna šteta. Uviđaj koji će utvrditi uzrok nastanka požara i dalje u toku. Kada se završi uviđaj, nadležni će svakako na odgovarajući način obavestiti javnost šta je prouzrokovalo nastanak požara 6. jula na šestom spratu zgrade uprave grada Kragujevca. Ko sprovodi istragu? Istragu sprovodi tužilac, zatim veštak, policijska uprava Kragujevac, krim tehnika, uprava za preventive u sektoru za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije i inspektori uprave za vanredne situacije u Kragujevcu u sektoru za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije. Na šestom spratu gradske uprave vatra je uništila kancelarije građevinskog i saobraćajnog inspektorata. Osim toga, prilikom intervencije oštećene su i prostorije drugih gradskih i državnih službi, pa je zbog toga deo administrativnog osoblja privremeno izmešten na druge lokacije. Trenutno gradske službe funkcionišu sasvim normalne, zaista, bez obzira na požar koji se desio i gdje su oštećene prostorije inspekcijskih službi. Podudili smo se, inspekcijske službe su prosto raseljene u nove prostorije i još jednom poziv građanima da sve podneske, prijave i sve ostalo vezano za problematiku koje se ove inspekcijske službe bave predviđeno je kružnom šateru i uveravam ih još jednom da će ti predmeti i njihovi podnesci biti dostavljeni na odgovarajuće adrese gdje su oni trenutno smešteni. U gradskoj upravi Kragujevca priprema se plan za sanaciju požarom oštećenog prostora kako bi se službe koje su tu bile smeštene što pre vratile u svoje kancelarije.